Vidjet ćemo koliko će biti kandidata na samom Saboru, financiramo na bilo koji način, a želim da on prođe u duhu kakav pripada HDZ-u i nama koji organiziramo politiku Hrvata u Bosni i Hercegovini. Siguran sam da ćemo dati jednu novu dimenziju kroz ovaj Sabor i građanska politika, poruke koje ćemo poslati, a ovo što vi govorite o nastavku 4-godišnje politike, to ćemo kažem mnogo predsjednika obrazovanja. Ja sam siguran da ćemo danas počuvati ono ključno načelo, naš narod, naša domovina prije svega, europski put prema alternative kao takav, želimo brzo, pragmatično djelovati, praviti reforme, kako bi u narednih par mjeseci stvorili ambijent da možemo drugačije kontaktirati i komunicirati s Europskom unijom, to znači da se uključimo u sve aktivnosti Europske unije, koji su danas uključili svi oni partneri koji su ili ne članice Europske unije ili su neki korak približavanja.